Dobar dan, pratite centralnu informativnu emisiju U dan televizije Most. Moje ime je Jelena Nikić, ovo su najvažnije vesti. Patrijar srpski Porfirije je ustoličen u tron arhijepiskopa Pećkih i patrijarha srpskih u Pećkoj patrijaršiji. Čin hirotonisanja održan na praznik pokrova Presvete Bogorodice. Čuvajmo jedni druge, želja za mirom saglasna je sa osnovnim načelima naše vere, poručio patrijarh Porfirije u besedi posle ustoličenja. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić prisustvovao ručku koji je ambasador Češke u Srbiji Tomaš Kuhta organizovao za ambasadore zemalja članica Evropske unije u Srbiji. Mora ozbiljno da se radi na obezbeđivanju energetske bezbednosti, očuvanju mira i prosperiteta, istakao srpski predsednik. Sedmoro pacijenata u Čačanskoj bolnici koji su povređeni kada se srušio most u Ovčar Banji, stabilni su životnih parametara. Istraga o nesreći u kojoj su dve žene poginule je u toku. Rat u Ukrajini, 232. dan. Kijev optužuje ruske trupe za raketiranje grada Zaporožje, dok Moskva tvrdi da ukrajinske snage granatiraju Belgorsku oblast. Vreme sutra pretežno sunčano, najviša dnevna temperatura 22 stepena. Patrijarh Porfirije ustoličen je u Pećkoj patrijaršiji, a u drevni sveti tron arhijepiskopa Pećkih i patrijarha srpskih uveli su ga najstariji arhijereji, mitropolit Dobrobosanski Hrizostom i mitropolit Crnogorsko-Primorski Joanikije. Mitropoliti su uručili 46. patrijarhu i 57. poglavaru Srpske pravoslavne crkve simbole patrijarha, panagiju, odnosno ikonu koju episkop nosi na prsima. Na tronu Svetog Save, prvog arhijepiskopa Srpske pravoslavne crkve, patrijarha Porfirija, nasledio je patrijarha Irineja koji je preminuo 20. novembra 2020. godine. Patrijarh Porfirije pozvao je u besedi posle ustoličenja u Pećkoj patrijaršiji Srbi, Albanci i sve koji žive na Kosovu i Metohiji da čuvaju jedni druge i da zajedno grade mir. Svesrpska i pravoslavna svetinja, manastir Pećka patrijaršija, 8 vekova po svojim svodovima čuva svešteni tron u koji se uvode naslednici Svetoga Save. U ovoj svetinji, na praznik pokrova Presvete Bogorodice, patrijarh Porfirije služio je svetu liturgiju u zasluženje više arhijereja Srpske pravoslavne crkve. Ovom prilikom, po tradiciji, obavljen je svečani čin ustoličenja Porfirija u najsvetiji tron arhijepiskopa Pećkih i patrijaraha srpskih. U prvoj besedi nakon ustoličenja patrijarh srpski pozvao je sve ljude, braću i sestre, sunarodnike i sve koji žive na Kosovu i Metohiji na mir, praštanje i pomirenje. Sa ovoga svetoga mesta pozivam da se molimo za sve ljude, za svu našu braću i sestre, za sve naše sunarodnike, ali i za sve one sa kojima živimo ovde na ovim prostorima, uključujući pre svih braću Albance, da gradimo zajedno mir, da podvučem, da snažno istaknem, da svi znaju da niko ne bi naknadno pripisivao Srpskoj crkvi nešto drugo, da ne bi učitavao drugi i drugačiji program srpskog patrijarha, program naše crkve i program i ovoga patrijarha jeste mir i samo mir. I to prvo pomirenje, praštanje i mir sa onima koji su nam najbliži, sa onim koji nam je prvi sused, mir kao jedina mogućnost opstanka i naše i njihove dece. Da gradimo mir očekuju od nas i naši preci i prethodnici koji su sedeli na Pećkom tronu, rekao je patrijarh Porfirije, kao i da je iz Pećke patrijaršije uvek dolazio i dolazi Božji blagoslov koji čuva naše svetinje i srpski pravoslavni narod na Kosovu i Metohiji. Pravoslavni Srbi koji živite ovde na Kosovu i Metohiji, vi ste ti koji uzdižete tronski, pećki tron, najviše što se može uzneti. Vaš život i vera su deo našeg opšteg saveza sa Bogom.
i sa Kosovskim zavetom. Svetoj liturgiji i svečanom ustoličenju, pored brojnih arhijereja, sveštenstva i monaštva Srpske pravoslavne crkve, prisustvovali su predstavnici Kancelarije za Kosovo i Metohiju, zamenik direktora Borislav Tajić i pomoćnica Dušica Nikolić. Za ustoličenje patrijarha u Pećku patrijaršiju stiglo je blizu 2000 vernika, koji su došli skoro svih mesta na Kosovu i Metohiji i iz ostalog dela Srbije. Iz Republike Srpske veliki broj iz Crne Gore. Velika je blagodat Božija i na nama i veliko je čast i biti ovde i prisustiti svetom ustoličenju našeg patrijarha i velika je radost naša danas ovde. Za spasenje srpskog naroda, Kosovo je glava Srbije. Veliki, veliki dan, jedan od možda i značajnih dana u životu, tako nešto se ne doživljava svaki dan. Patrijarh. To je nešto velika istorija, piše se, tu smo deo tog istorije odla. Ja doživljavam to sa jednim oduševljenjem i svemu, kad vidim ovoliki narod, a mene inače ovo četvrti put da prisustvujem u ustoličenju patrijaha. Kako svi pridošli nisu mogli da uđu u crkvu, liturgije i ustoličenje pratili su se samo preko razglasa, jer i postavljeni video bim zbog kiše nije radio. Vlada u Prištini zabranila je ulazak na Kosovo ministru za nauku i tehnološki razvoj Nenadu Popoviću i predsjedniku Komisije za nestala lica Veljku Odaloviću prenose novosti. Popović i Odalović su planirali da u Pećkoj patrijaršiji prisustvuju svečanom činu ustoličenja patrijarha Porfirija. Priština je sprečila i Petra Petkovića, direktora Kancelarije za Kosovo i Metohiju, da uđe na Kosovo i prisustvo je ceremonija zabranila je ulazak i njegovom pomoćniku Ivanu Vujiću. Ulazak na Kosovo zabranjen je i predsjedniku odbora za pomoć Srbima na Kosovo i Metohiji Miloradu Arlovu. Sjedinjene Američke Države ponovo pozivaju kosovsku vladu da ispoštuje odluku Ustavnog suda iz 2016. godine kojom je utvrđeno da 24 hektara zemlje i šume pripada manastiru Visoki Dečani, te napominju da se taj slučaj odnosi na vladavinu prava, a ne na etničku pripadnost, politiku ili religiju, prenosi Radio Slobodna Evropa. To je u pisanom odgovoru naveo portparol Američke ambasade u Prištini. Poštovanje sudskih odluka nije stvar izbora, a svakako nije ni pregovaranje, politikanstvo ili sklapanje dogovora, poručuju iz američke ambasade. Specijalni zaslanik Evropske unije Miroslav Lajčak najavio je da će u ponedjeljak boraviti u Beogradu vezano za normalizaciju odnosa i aktuelna pitanja oko dijaloga Beograda i Prištine, posebno energetiku i registarske tablice. Lajčak je o ovim temama u Prištini razgovarao sa kosovskim premijerom Aljbinom Kurtijem. Postoji rizik da Elektroseveru bude oduzeta licenca i ne želimo da se to desi. Želim da pronađem rešenje, istako je Lajčak. Dodao je i da neće biti dobro ako ne bude pomaka do 2024. godine, kada će biti održani izbor, jer će tada fokus Sjedinjenih Američkih Država i Evropske unije biti negde drugde. Predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić prisustvovao je ručku koji je ambasador Češke Republike Tomaš Kuhta organizovao za ambasadore zemalja članica Evropske unije u Srbiji. Sa ambasadorima država članica Evropske unije sam razmenio mišljenje o izazovima sa kojima se susreće ne samo Evropa, već i ceo svet. Moramo ozbiljno da radimo na obezbeđivanju energetske bezbednosti, očuvanju mira i prosperiteta za sve naše građane, napisao je Vučić na Instagramu. Zahvalio je ambasadoru Češke zemlje koja trenutno predsedava Savetom Evropske unije na prilici da i Srbija učestvuje u razgovorima o budućnosti Evrope. Pacijenti u čačanskoj bolnici koji su povređeni kada se juče otkačio viseći most u Ovčar banji stabilnih su životnih parametara. Istraga o jučerašnjoj nesreći u kojoj su dve žene poginule kada se srušio viseći most je u toku. Vodi je više javno tužiloštvo u Čačku, ali zvaničnih podataka o istrazi još nema. U Zvorniku je danas proglašen dan žalosti zbog pogibije dve žene, javlja RTRS. Tri teško povređene osobe odmah su prebačene na lečenje u Beograd. Na odeljenjima Čačanske opšte bolnice sada se nalazi 7 pacijenata i njihovo stanje je stabilno. Posle inicijalnih pregleda koji su juče urađeni u našoj ustanovi, a pregledi koji su urađeni su po protokolu, zvaničnom protokolu za traumu, mi jutros imamo 7 pacijenata smeštenih na našim odeljenjima. Troje pacijenata je na odeljenju opšte hirurgije, dvoje na odeljenju ortopedije i dve pacijentkinje su na odeljenju jedinice intenzivne nege i lečenja. Svi pacijenti su stabilnih životnih parametara, dobrog zdravstvenog stanja su, dakle, jutros. Radi se o
da kažem, lakšim telesnim povredama, osim ovih pacijentkinja koje se nalaze u jedinici intenzivnog lečenja. One imaju teške telesne povrede. Pacijenti koji su na hirurgiji smešteni i na odeljenju ortopedije, danas bi trebalo da na osnovu ovih parametara kojima baratamo jutros i na osnovu svih pretraga koje su urađene naknadno u odnosu na taj inicijalni pregled, trebalo bi danas tokom dana da budu otpušteni na kućno lečenje, što nije za pacijentkinje u jedinici intenzivnog lečenja. One će ostati i dalje kod nas. U Draginicu kod Loznice uz državne počasti je obeležena 81. godišnjica stradanja u Drugom svetskom ratu više od 2.500 ljudi. Na spomen kosturnicu venci su položili predstavnici vlade Srbije, Odbora za tradiciju oslobodilačkih ratova, grada Loznice, potomci i meštani. U Kraljevu komemoracijom i služenjem prastosa obeležena je godišnjica masovnog streljanja civila u oktobru 1941. godine. Nakon poslednje zajedničke akcije Narodno-oslobodilačkog pokreta i Jugoslovenske vojske u otadžbini, Nemci su u Kraljevu streljali 2200 civila, među kojima 106 dece i 29 žena. Bila je to divizija ubica, zločinaca, namerno dovedenih da pokuša svirepošću i ubistvima zastrašiti taj slobodarski srpski narod. Nažalost, naročito mladi jako malo znaju o stravičnom pokolju koji se između 13. i 19. oktobra desio u selima u dolini rečice Jadra. U Dragincu, Koreniti, Velikom selu, Cikotama i susjednim selima gdje je streljano 2950 nedužnih građana. U Specijalnom sudu u Beogradu za 16. novembar odložena je pripremno ročište pred početak suđenja četvorici oficira Hrvatskog ratnog vazduhoplovstva za zločine počinjene u vojno-policijskoj akciji Oluja. Optuženima se sudi u odsustvu jer nisu dostupni pravosudnim organima Srbije. Na teret im se stavlja da su izvršili krivično delo ratni zločin protiv civilnog stanovništva u saizvršilaštvu. Ročište je odloženo jer sudu nije dostavljen dokaz kada je Ministarstvo pravde Hrvatske primilo zamolnicu za uručenje poziva za pripremno ročište, rekao je za Tanjug punomoćnik oštećenih Dušan Bratić. On je pozdravio odluku Srbije da podigne optužnicu protiv pilota Hrvatskog vojnog vazduhoplovstva i otpočne sudski postupak. Ovo je postupak za jedan zločin koji je izbio na paradigmu genocida prema srpskom narodu u Hrvatskoj. Počeo od 1941. pa ovim zaključnim činom, ovo je posljednja faza i posljednji čin tog genocida je bio upravo zločin za koji se danas sudi. To je metafora svega. Ovo je prilika da se previju rane presudom i moralnom osudom društva i ovo je postupak u kojem će ubijeni, odnosno duhovi ubijenih, konačno se umiriti, a duše žrtava ovih naših preživelih stradalnika uspokojiti. Samo tako možemo ići pomirenju, odnosno samo tako možemo ići suživotu za pomirenje. O tom potom. Rat u Ukrajini, 232. dan. Kijev optužuje ruske trupe za reketiranje grada Zaporožje, dok Moskva tvrdi da ukrajinske snage granatiraju Belgorodsku oblast. Rusija saopštava da će popravke na Krimskom mostu trajati do jula 2023. godine. Ukrajina traži da Crveni krst poseti zatvor u Olenivki. Ukrajinske oružane snage oslobodile su više od 600 naselja od ruske okupacije u posljednjih mjesec dana, uključujući 75 u strateški važnoj oblasti Herson, saopštilo je Ukrajinsko ministarstvo za reintegraciju privremeno okupiranih teritorija. Predsjednik Turske Recep Tayyip Erdogan naložio je Ministarstvo energetike da započne sa izgradnjom gasnog čvorišta u Turskoj. Španija šalje Kijevu 4 PVO sistema. Ruske trupe ponovo su raketirale grad Zaporožje sa 3 rakete S-300, objavio je načelnik Zaporoške regionalne vojne uprave Aleksandar Staruh. Pogođeni su infrastrukturni objekti. Na mestu udara izbili su požari. Tu već rade spasioci, dodao je Staruh.
Direktor Međunarodne agencije za atomsku energiju Rafael Grossi istakao je u Kijevu da je neophodno pronaći brzo rješenje za demilitarizaciju nuklearne elektrane Zaporožje kako bi se otklonila nesigurna situacija zbog neprestanog granatiranja. Grossi je naveo da je Putinu rekao i da agencija ne prihvata rusku aneksiju 4 ukrajinska regiona, među kojima je i Zaporoška oblast, ali je priznao da je to pitanje koje prevazilazi nuklearnu bezbednost. Rusija neće juriti Zapad zbog dijaloga u Ukrajini, ali je spremna da razmotri signal Vašingtona da počne pregovore kada oni stignu, izjavio je ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov. Ocenio je da je Kijev dobio instrukcije da prekine pregovore zbog loše pregovaračke pozicije. Ukrajinske oružane snage oslobodile su više od 600 naselja od ruske okupacije u posljednjih mjesec dana, uključujući 75 u strateški važnoj oblasti Herson, saopštilo je Ukrajinsko ministarstvo za reintegraciju privremeno okupiranih teritorija. Oko 502 naselja oslobođena su u severoistočnom regionu Harkova, gdje su ukrajinske snage prošlog mjeseca napredovale duboko u ruske linije, saopštilo je ministarstvo. Navedeno je da su oslobođena 43 naselja u regionu Donjecka i 7 u regionu Luganska. Nova maksimalna cena evrodizela je 220 dinara, benzin košta 180 dinara. Do danas je dizel koštao 216, a benzin 175 dinara. Vlada Srbije na sednici 30. septembra usvojila izmenjenu uredbu o ograničenju visine cena derivata nafte, imajući u vidu da je tržište još nestabilno i da je zato neophodno produžiti period važenja ograničenja cena tih proizvoda koja je oročena na period do 31. oktobra. Izmenjena je i odluka o privremenom smanjenju iznosa akcija i za na derivate nafte, njeno važenje je također produženo do kraja oktobra. U organizaciji Kancelarije za Kosovo i Metohiju udruženja Budimo bezbedni u subotu 15. oktobra novinarka Deja Đurđević, koja je predsjednica ovog udruženja, održat će tribinu o bezbednosti u saobraćaju na kojoj će govoriti o svojim iskustvima. Apelovala je na mlade da budu oprezni i odgovorni učesnici u saobraćaju, jer svaka sekunda znači život. Prvo, sam toliko presrećna, to je malo sebično, presrećna što idem na Kosovo i Metohiju i ja se nadam da je ovo prvi u nizu mojih poseta Kosovo i Metohiji kao DEI, kao predsjednici udruženja i u saradnji sa Kancelarijom za Kosovo i Metohiju. Negde smo se dogovorili na prvu da možemo da funkcionišemo i da idemo. Zapravo bit ćemo u Rajskoj banji, pa ćemo biti u Kosovskoj Mitrovici, pa onda i do Gračanice, jer ja bih sada svuda. I ja bih sve obišla, ali konkretno u Kosovskoj Mitrovici će biti tribina Budimo bezbedni. Uglavnom pozvani su mladi na tribinu, su mladi najosjetljivija kategorija učesnika u saobraćaju i negdje bih se njima volila da podelim svoje iskustvo od tog 7. februara 2019. I morat ću da se ispravim, 3 kliničke smrti, ali nema veze, 2, 3. Dok se jedne ne sjećam, tako da 2. Mene 2 i jedne se ne sjećam. I volila bih da im kažem da sekund u saobraćaju je izuzetno važan i da može da ti promijeni život. Ja sam imala sreću, ja imam sreću da govorim u ime žrtava saobraćajnih nezgoda, jer prošle godine trocifren broj njih više ne može da govori o tome. I uglavnom su to mladi. U nastavku emisije Dan i o sljedećim temama. Ove godine voćari se ne mogu pohvaliti sa rodom štiva, ali je zato sa jabukama situacija mnogo bolja. Cene ovog voća su za sada dobre, ali je moguće da budu niže po završetku berbe. U Domu kulture u Gračanici promovisana knjiga Prizrenska bogoslovija. Život misije doprinosi sabrana dela Ivana Stepanovića Jastrebova, Stara Srbija i Albanija. U galeriji Fakulteta umjetnosti u Kosovskoj Mitrovici otvorena izložba fotografija vanrednog profesora na Fakultetu primijenjenih umjetnosti Univerziteta u Beogradu, Vladimira Tatarevića. Vreme sutra pretežno sunčano, najviša dnevna temperatura 22 stepena. Ove godine jabuka je dobro rodila pa ima dovoljno za džemove, kompote i rakiju. Voćari su za sada zadovoljni ovogodišnjim cenom, ali ne znaju da li će biti dobro i nakon što se berba završi. Dok se voćari ne mogu pohvaliti ovogodišnjim rodom šljiva, sa jabukama je drugačiji slučaj. One su prerodile pa su zato ponegde plodovi sitniji nego inače. Ova godina je izuzetno dobra za voće i povrće, za sve uopšte, ali za jabuke
Jabuke su rozdile mnogo, trebali plodovi da se malo razrede, da bi bile malo krupnije, jer su prerodile stvarno. Granny Smith, crvene i zlatni deliše samo su neke od sorti koje Milovan Miletić uzgaja u svom zasadu starom tek 5 godina. Ima jedno 200 jabuka, što špalir stubaste, što ove. Ima Granny Smith, imam Jonathan, ima ovaj naše đula domaća, autoktone neke sorte kalemimo sami. Ima zlatni deliše, beli i crveni, ima više sorti jabuka. Jabuk ima dovoljno, pa će ove godine biti i rakije i džema. Ovo što padne dole, to koristimo za rakiju, a ovo što je prva klasa, to prodajemo na pijaci u Mitrovici. Vidimo i neke šljive, interesantne, nismo do sada to videli, recite nam nešto o njima. Pa i šljive imam kazan, i deda, i paradeda, i otac, i ja, svi bavimo se sa rakijom pomalo i za prodaju i da pečemo. I imam jednog velikog farmera, voćara u Trstenik. On sam kalemi, on je možda u Evropi najjači sa kalemljenjem. I agronom, diplomirani inženjer. I dao mi ove šljive rusku džanarku, probaj Milovane, 4 komada sam posejao. One do decembra može na drvo da budu. Za sada su voćari zadovoljni cenom jabuka. S obzirom da je dobro rodila, kada se završi berba, moguće je da cene budu niže. U Domu kulture u Gračanici promovisane su dve knjige. Prizrenska bogoslovija, život misije doprinosi, sabrana dela Ivana Stepanovića, Jastrebova, Stara Srbija i Albanija. Zbornik radova Prizrenska bogoslovija, život misije doprinos objavljen je povodom 150 godina od osnivanja Prizrenske bogoslovije i 10 godina od obnove rada u Prizrenu. Knjiga sadrži 46 naučnih radova o ovoj značajnoj školi i prilikama u kojima je ostvarivala svoju delatnost. Zbornik pred nama predstavlja jednu šarenoliku skupinu radova o značajnim ličnostima vezanim za osnivanje bogoslovije, a pre svih Simeonu Andrejeviću Igumanovu i Ivanu Stepanoviću Jastrebovu, kao i brojnim značajnim ličnostima koje su ostavile neizbrisiv trag na život ove škole. Životni put ove škole nije bio ni malo lak. Snalazile su je sve nedaće kroz koje je prolazio i srpski narod, ali se ona dizala iz pepela i nije posustajala. Za 140. godišnjicu 2011. bogoslovija je dobila dar nad darovima. Naime, u Prizrenu je obnovljen njen rad zahvaljujući veri, hrabrosti i istrajnosti vladike Teodosija. Na književnoj večeri u Domu kulture promovisana su i sabrana dela Ivana Stepanovića Jastrebova, Stara Srbija i Albanija. Urednici i priređivači Valentina Pitulić i Borislav Čeliković govorili su o knjizi, ali i o životu i radu ruskog konzula u Prizrenu. Mogu slobodno reći da je Ivan Stepanović Jastrebov bio Vuk Karadžić na Kosovu i Metohiji. Da nije bilo njega, s obzirom na to da Vuk Stefanović Karadžić nikada nije dolazio u Staru Srbiju i govorio je o tome da ima želju da poseti Staru Srbiju i Srbe u Staroj Srbiji, međutim to se nije dogodilo i veliko nacionalno blago, usmeno kulturno blago, ostalo bi potpuno van domašaja naše i svetske, evropske i svetske javnosti. Delo Ivana Stepanovića Jastrebova ima izuzetne poruke, pre svega što nas on uči da se Kosovo, uopšte i Metohija, koja je u to vreme bila gotovo pusta što se tiče Srba i kroz nju ni tada kretanje nije bilo bezbedno, on pokazuje da se to brani srcem i životom, a ne nekim trenutnim delom ili ne jednom stvari, nego da se prosto Kosovo i Metohija živi. Mislim da je zato Ivan Stepanović i Jastrebov duboko utkan svojim delom u prostor Stare Srbije i Makedonije. Promociji knjige prisustvovao je episkop Raško-Prizrenski Teodosije, a u programu su učestvovali i učenici Prizrenske bogoslovije. U galeriji Fakulteta umetnosti u Kosovskoj Mitrovici otvorena je izložba fotografija vanrednog profesora na Fakultetu primenjenih umetnosti Univerziteta u Beogradu, Vladimira Tatarevića, pod nazivom Anđeli i demoni. Postavka fotografija će biti izložena do 25. oktobra. Ostavši veran tehnici kolor fotografije, enterijeru, odnosno studiju, Vladimir Tatarević na sebi specifičan način okreće se dekonstrukciji, u ovom slučaju starih majstora slikarstva.
Na njegovim piktorijalnim fotografijama žene transformisane u Lady Diane, Venere, renesansnih i baronskih remek dela su posvećene isključivo svom unutrašnjem svetu i biću, a ne posmatraču. Su žene uvijek bile inspiracija umetnicima ili bar nekim ljudima da stvaraju nekakvu umetnost vezanu za žene. Ja sam probao da pariram svemu tome kroz radove današnje savremene žene, a opet jedne vrste klasične akademske postavke i umetnosti. Htela bih da pozdravim prorektora, kolege dekane sa drugih fakulteta, prijatelje galerije i fakulteta umetnosti, ali pre svega vas, studente. Anđeli i demoni, naziv je originalne izložbe. Tarević na svojim fotografijama prikazuje evropske device 21. veka, nove senzualnosti, energičnog gesta, sugestivnog pogleda, koji zrači samosvješću o sobstvenoj lepoti, fizičkoj i psihičkoj superiornosti. I ostavljam posmatraču u stvari da odluči ko su anđeli, ko su demoni. A naziv je stigao samo zato što su određene fotografije na svetloj površini pa simbolizuju jednu stvar, a druge fotografije su na crnoj pozadini i simbolizuju neku drugu stvar. Vladimir Tatarević rođen je u Beogradu. Diplomirao je na Fakultetu primijenjenih umjetnosti Univerziteta umjetnosti u Beogradu. Osek grafika, atelje fotografija. Dobra fotografija je splet mnogo stvari koje treba da se skupe u jednom trenutku. Lepo pitanje ste postavili, fotografija treba da bude dobra, ne treba da bude lepa. Mi se bavimo dobrom fotografijom. Ponekad je dobra fotografija i fotografija koja ne prikazuje tako lepe stvari. Znate, to su uglavnom dokumentarne fotografije. Stvarati dobru fotografiju trebate da promišljate mnogo, morate da se skoncentrišete na ono što radite, da budete podstaknuti emocijom da stvorite fotografiju, ali dok je stvarate, morate da budete isključivo i hladan, jedan hladan profesionalac koji ne uključuje emociju u stvaranje same fotografije. Izložba Vladimira Tatarevića trajaće do 25. oktobra. Fudbaleri Ferencvaroša pobedili su kao domaćini Crvenu zvezdu sa 2-1 u susretu u četvrtog kola H grupe Lige Evrope. Posle 4-1 u Beogradu očekivalo se daleko bolja partija igrača šampiona Srbije, ali to se nije dogodilo, pa je mađarski tim sa nova 3 boda učvrstio vođstvo na tabeli sa 9 bodova. Fudbaleri Partizana savladali su Kelon rezultatom 2-0 na domaćem terenu u četvrtom kolu Lige konferencija. Crnobeli su novim trijumfom protiv ovog bundesligaša zadržali prvo mesto u grupi D i jednom nogom zakoračili u nokaut fazu Lige konferencija. U drugom kolu Evrolige košarkaši Crvene zvezde poraženi su od Panathinaikosa 77-75. Vrlo teška utakmica, pregršt slobodnih bacanja i konstantna rezultatska klackalica viđena je u Pioniru na otvaranju evroligaške sezone pred Delijama. Miljenik navijača Dejan Radonjić ušao je ispraćen ovacijama. Kročio na parket da primi specijalno priznanje od bivšeg kluba u kom je stekao ugledno trenersko ime i još je izašao sa pobjedom. A košarkaši crno-belih igraju protiv Baskonije u drugom kolu Euroligi u Vitoriji. Utakmica počinje u 20 sati i 30 minuta. Košarkaši Partizana su se posle 8 godina vratili u Euroligu, ali su na gostovanju u prvom meču u Berlinu od Albe poroženi sa 184, pa će na večerašnjem gostovanju pokušati da poprave utisak. Na drugoj strani Baskonija je u seriji uspješnih mečeva i na gostovanju je iznenadila Valenciju posle preokreta slavila sa 81-71. Košarkaši Oklahoma nadigrali su San Antonio sa 118-112 na gostovanju u pripremnoj utakmici NBA lige, a srpski internacionalac Aleksej Kokoševski nastavio je dobru seriju. Za 18 minuta igre ubacio je 8 poena u 6 skokova i po jednu asistenciju i blokadu. Posle jutarnje magle, tokom dana u većem delu Srbije malo do umereno oblačno, uz sunčane intervale. Samo na jugozapadu i jugu pretežno oblačno, mestimično sa slabom kišom. Vetar slab i umeren, jugoistočni. Najviša dnevna temperatura od 19 do 22 stepena. U subotu umereno sunčano, vetar slab i umeren, jugoistočni i istočni, u košarskom području povremeno i jak. Najniža temperatura od 6 do 11, a najviša od 19 do 22 stepena.
U nedelju pretežno sunčano, vetar slab i umeren, jugoistočni i istočni. Najniža temperatura od 7 do 12, a najviša od 21 do 24 stepena. U ponedeljak pretežno sunčano, vetar slab i umeren, istočni i jugoistočni. Najniža temperatura od 7 do 12, a najviša od 21 do 23 stepena. Očekivana biometeorološka situacija će biti relativno povoljna za većinu hroničnih bolesnika, uz umerene aktivnosti tokom dana i slojevito odevanje. Izvesna opreznost se savetuje osobama sa srčanim tegobama, kao i tokom jutra osobama sa respiratornim tegobama. Moguće su meteoropatske reakcije u blažoj formi u vidu glavobolje i zamaranja. Da čujemo još jednom najvažnije vesti dana. Patrijarh srpski Porfirije je ustoličen u tron arhijepiskopa Pećkih i patrijarha srpskih u Pećkoj patrijaršiji. Čin hirotonisanja održan na praznik pokrova Presvete Bogorodice. Čuvajmo jedni druge, želja za mirom saglasna je sa osnovnim načelima naše vere, poručio patrijarh Porfirije u besedi posle ustoličenja. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić prisustvovao ručku koji je ambasador Češke u Srbiji Tomaš Kuhta organizovao za ambasadore zemalja članica Evropske unije u Srbiji. Mora ozbiljno da se radi na obezbeđivanju energetske bezbednosti, očuvanju mira i prosperiteta, istakao srpski predsednik. Sedmoro pacijenata u Čačanskoj bolnici koji su povređeni kada se srušio most u Ovčar Banji stabilni su životnih parametara. Istraga o nesreći u kojoj su dve žene poginule je u toku. Rat u Ukrajini, 232. dan. Kijev optužuje ruske trupe za raketiranje grada Zaporožje, dok Moskva tvrdi da ukrajinske snage granatiraju Belgorsku oblast. Vreme sutra pretežno sunčano, najviša dnevna temperatura 22 stepena. Vi ste pratili centralnu informativnu emisiju Dan televizije Most. Moje ime je Jelena Nikić, ja vam želim prijatno večer.